Ministarstvo spoljnih poslova Nikola Selaković, Ministarstvo unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić, Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Umirović, Ministarstvo finansija Siniša Mali, Ministarstvo privrede Anđelka Atanasković, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, Ministarstvo zaštitu životne sredine Irena Vujović, Ministarstvo rudarstva i energetike Zorana Mihajlović, Ministarstvo pravde Maja Popović, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović, Ministarstvo odbrane Nebojša Stefanović, Ministarstvo za evropske integracije Jadranka Joksimović, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja će biti ministarstvo koje ide, resor koji ide partnerima iz Socijalističke partije Srbije, tu čekamo od njih potvrdu, Ministarstvo zdravlja Zlatibor Lončar, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević, Ministarstvo omladine i sporta Vanja Udovičić, Ministarstvo kulture i informisanja Maja Gojković, Ministarstvo za ljudska prava, rodnu ravnopravnost i društveni dijalog Gordana Čomić, Ministarstvo za brigu o porodici i populacionu politiku Ratko Dmitrović i Ministarstvo za brigu o selu Milan Krkobabić. Još uvek razmišljamo o potpredsjedničkih mesta, kao što je predsjednik rekao, o ministarstvama bez portfelja. Ljudi Socijalističke partije Srbije reći će za to jedno plus jedno njihovo mesto u vladi, bi bilo drugih razgovora oko direktorskih, oko mesta gde bi kvalitetni ljudi na nečiji predlog mogli da dođu, da dodatno ojačamo naše preduzeće, ali je svakako ono što znamo to je da je kandidat za ministra iz partije gospodina Šapića, gospodin Dmitrović, i svakako će imati podršku Srpske napredne stranke u parlamentu Srbije. Ili 47,8 ili 50% ćemo imati dama u vladi.